Sirijska nacionalna armija koju podržava Turska, podržana njenim zračnim napadima, nastavlja borbu protiv jedinice Narodne odbrane, kurdskih snaga, za koje Ankara tvrdi da su povezane sa PKK, grupom koja se decenijama bori protiv Turske. Predsjednik Turske, Recep Tayyip Erdogan, branio je napad, rekavši kako njegova država samo štiti svoju granicu i da nema interesa za sirijsku teritoriju. Ankara vidi svoju priliku u svrgavanju režima i povlačenju iranskih i ruskih pristalica koje su podržavale Asada. Ne postoji Rusija, ne postoji Iran. Turska se suočila sa ruskim, iranskim i snagama Asadovog režima dok se borila protiv PKK i kurdske jedinice narodne odbrane. To vidi kao priliku za borbu protiv PKK, kurdske narodne jedinice. Ali Kurdska jedinica narodne odbrane podržava male američke vojne snage koje su bile raspoređene u sklopu rata protiv islamske države. S obzirom da se sirijska nacionalna armija koju podržava Turska sada približila rijeci Eufrat, analitičari kažu da bi daljni napredak mogao dovesti Ankaru u sukop s Vašingtonom i novim sirijskim vođama Hayat Tahrir al-Sham. Eufrat je možda sada linija za američku vojsku. Ako se tako nastavi, to može dovesti Tursku u indirektni sukop sa Sjedinjenim američkim državama, možda čak i sa Hayat Tahrir al-Sham i Ankaru ponovo staviti u delikatan diplomatski položaj. Izraelsko vojno napredovanje u Siriji, kažu analitičari, podstiče zabrinutost Ankare zbog prijetnje koju predstavljaju kurdske jedinice narodne odbrane i njeno političko krilo, stranka Demokratske unije, s obzirom na prošlomjesečni govor izraelskog ministra vanjskih poslova Gideona Sara, u kojem je Kurde proglasio prirodnim saveznikom Izraela usred rastućeg tursko-izraelskog rivalstva. Izrael sada pravi koridor između PKK teritorija pod kontrolom stranke Demokratske unije i svojih teritorija. To sugerira da je ono što oni pokušavaju učiniti kurdska marionetska država istočno od Eufrata. I to je nešto što će vjerovatno stvoriti mnogo problema za Tursku. Izraelsko prisustvo u Siriji znači da će Ankara vjerovatno pojačati svoj pritisak na kurdske jedinice narodne odbrane i da će tražiti od dolazeće Trumpove administracije da okonča američko vojno prisustvo u Siriji.